Glavni tužilac Međunarodnog rezidualnog mehanizma za krivične sudove Serge Bramerc izjavio je nakon izricanja pravosnažne presude bivšem generalu Ratku Mladiću da to nije presuda srpskom narodu, već da je ta krivica jedino njegova. Pitali smo advokata odbrane generala Ratka Mladića Branka Lukića da li smatra da će međunarodna zajednica zaista dela koje se stavljaju na teret Mladića posmatrati kao njegovu ličnu odgovornost ili postoji i kolektivni žig koji će poneti srpski narod. Međunarodna zajednica je širok pojam. Ukoliko govorimo o zapadnoj međunarodnoj zajednici koja je drugačija od Rusije, Kine, Indije, će sigurno pokušati da zloupotrebi ovu presudu. Činjenica je da su sva krivična suđenja u stvari uperena protiv pojedinca. Međutim, vidjeli smo da praksa, pogotovo u Bosni i Hercegovini, govori drugačije. I ja mislim da je ovo u stvari sve u liniji pritiska i napada na Republiku Srpsku, obzirom da je administracija u Americi promenjena. Vidjeli smo i istupe Bajdena, tako da trebamo očekivati ozbiljan napad. Ne treba olako to shvatati, ne trebamo ni da se uplašimo. Međunarodna situacija je promenjena, imamo sada podršku, nismo više sami u svetu i oprezno, ali hrabro. Tužilac Serge Bramerc izjavio je da treba da se prihvati istina i da se Mladić svrsta u red najvećih ratnih zločinaca u savremenoj istoriji. Advokat odbrane Ratka Mladića Branko Lukić upozorio je da će međunarodna zajednica sigurno pokušati da zloupotrebi ovu presudu. On je naglasio da je čak i ova presuda Mladiću deo pritiska i napada na Republiku Srpsku s obzirom da je administracija u Americi promenjena. Nasuprot tome, Sonja Biserko u svom tekstu za Deutsche Welle poručila je da bez suočavanja sa Ratkom Mladićem i njegovim zločinima Srbija ne može da obnovi poverenje regiona.